La ilaha illa huwa. Nema Boga osim njega. Kada kažemo nema Boga osim njega, la ilaha illa Allah, nema Boga osim Allaha. Ovdje imamo negaciju, imamo potvrdu. Kada bih kazali imamo kufr, imamo iman, bi pogriješili. Ne bi pogriješili. Imamo kufr, imamo iman. Kad kažemo la ilaha, nema Boga, je li to iman ili kufr? Kufr, to je negiranje. Mi kažemo kufr, ali tako nije čovjek ciljao da izgovori kufr. Nego nijekanje ostali božanstava. I bez tog nijekanja nema ibn Allah. Bez tog nijekanja nema čega? Nema ove druge strane. U protivnom mušici su šta? Jer oni su kazali, je li tako? Oni su vjerovali Boga. Ali su pored Boga nisu imali ovo prvo, la ilaha. To nisu imali. Nego je bilo alije, bogova razlika. Pa nije bilo, znači, nijekanje je zato prethodilo čemu? Potvrdi. I to Arapi kažu, etahlije kable tahlije. Pražnjenje i čišćenje prije ukrašavanja. Znači, moraš srce očistiti od svih božanstava i od svih primjesa i na tako čist, u tako čisto srce staviš taj biser, je li tako, imana, koji je satkan u riječima, šta? Idla Allah, osim Allah. Znači, mi, kada kažemo la ilahe, očistili smo srce, je li tako, čisto srce, i onda ga ukrasiš sa imanom i vjerovanjem kad kažeš idla Allah, osim Allah. U protivnom, da su mušici kazali da vjeruju u Allaha, da kažu amen na billah, vjerujem u Allaha. Bilo to njima vrijedilo? Pa oni su vjerovali u Allaha, našto njegov rub ubijet. Međutim, problem je bio u uluhijetu. Imali su druge. Ne, moraš reći, i zato dok im je poslanik došao sa la ilaha illallah, kaže, Allah te prokleo, kaže, jesi nas zbog toga iskupio. Odmah su shvatili, odmah znaju što to znači. Razumjeli su i shvatili biti suštinu riječi tevhida i ihlasa koje čovjeka vode izravno u džennet. Ako im dalje, a nije pravo.